Pobeda Vladimira Putina na predsjedničkim izborima u Rusiji je ubedljiva. Kako pokazuju podaci Centralne izborne komisije, on je dobio 58 miliona glasova, što je najveća cifra u istoriji glasanja od 1991. godine. Ovo su glavne teze Vladimira Putina sa preskonferencije koju je održao u svom izbornom štabu. Rezultati izbora pokazuju povjerenje građana i njihove nade da ćemo sve uraditi kako je planirano. Ljudi su izašli na predsjedničke izbore da bi stvorili uslove za unutrašnju političku konsolidaciju. O izazovima novog mandata treba da rešimo probleme specijalne vojne operacije, ojačamo odbrambenu sposobnost i oružane snage. O novoj vladi nema potrebe da žurimo, imamo 2,5 mjeseca da mirno razmislimo. O smrti Navalnog, takav je život, ništa se tu ne može, bio sam spreman da ga razmenim. Rusija je za mirne pregovore o Ukrajini ako ozbiljno žele da grade odnose. Na pitanje o mogućnosti priključenja Harkovske oblasti Rusiji, on je rekao, ne isključujem da će Rusija biti prinuđena da stvori sanitarnu zonu na teritorijama koje kontroliše kijevski režim. O mogućnosti sukoba Rusije i NATO-a je rekao, sve je moguće u savremenom svetu. Učinit ćemo sve što je u našoj moći da ostvarimo ciljeve nacionalnog razvoja u svim oblastima, preneli su mediji.